Odbrambena obaveštajna služba Ukrajine, GUR, dodala je nove sposobnosti svojim mornaričkim dronovima Magura, prilagodivši im rakete vazduh-vazduh R-73, zbog čega su ruski piloti sada zabrinuti. R-73 je sovjetska raketa vazduh-vazduh sa infracrvenim IR sistemom navođenja, prvenstveno namenjena za upotrebu u avionima kao što su MiG-29 ili Su-27, poznata pod NATO oznakom A-11 Archer. Ukrajinski mornarički dronovi opremljeni ovakvim raketama već su korišćeni tokom borbenih operacija u Crnom moru, što je postalo ozbiljan izvor straha i rizika za ruske ratne avione, navodi GUR. Takvi razvojni projekti su efikasni, Rusi se veoma plaše njih. Kada ih vide, boje se i da lete. Jedinstvenost ovih sistema je u tome što niko drugi nema ništa slično. Ovo oružje je već instalirano i daće svoje rezultate, izjavio je komandant specijalne jedinice GUR, Grupa 13. Magura je višenamenski mornarički dron razvijen u Ukrajini, koji je široko korišćen u napadima na rusku crnomorsku flotu, uglavnom udaranjem u neprijateljske brodove, noseći velike količine eksploziva. Ranije je Ukrajina uništila nekoliko ruskih brodova koristeći dronove Magura, uključujući desantni brod Cezar Kunikov, patrolni brod Sergej Kotov, brze desantne brodove Serna i Ajkula, kao i raketnu korvetu Ivanovec klase Tarantula.